Dela apostolska, 11. glava. Petar pravda svoje druženje sa neznabošcima. Širenje evanđelja u Antiohiji. Naziv hrišćani. Staranje za braću u Judeji. Petar pravda svoje druženje sa neznabošcima. A čuše apostoli i braća koji behu u Judeji, da i neznabošci primiše reč Božju. I kad izađe Petar u Jerusalim, prepirahu se sa njim oni iz obrezanja, govoreći: ušao si neobrezanim ljudima i jeo si sa njima. A Petar im otpoče izlagati po redu, govoreći: ja bejah u gradu Jopi na molitvi i videh u nadahnuću viđenje. Nekakav sasud silažaše kao veliko platno sa četiri kraja i spuštaše se sa neba i dođe do mene. Zagledavši u njega pažljivo, razmotrih i videh četvoronožne životinje zemaljske i zverinje i gmizavce i ptice nebeske. I čuo glas koji mi govori: ustani, Petre, zakolji i jedi. A ja rekoh: nipošto, Gospode, jer ništa pogano ili nečisto nikada ne uđe u moja usta. I odgovori mi glasa neba po drugi put: šta je Bog očistio, ti ne pogani. A ovo bi triput. I uze se opet sve na nebo. I gle, u taj čas tri čoveka stadoše pred kućom u kojoj bejah, poslani iz Kesarije meni. A duh mi reče da idem sa njima, ne premišljajući ništa. A dođoše sa mnom i ovo šest braće, i uđo smo u kuću čovekovu. I on nam kaza kako vide anđela u kući svojoj, koji je stao i rekao mu: pošalji ljude u Jopu i dozovi Simona zvanoga Petra. On će ti kazati reči kojima ćeš se spasti ti i sav dom tvoj. A kad ja poče govoriti, siđe Duh Sveti na njih, kao i na nas u početku. Tada se setih reči Gospodnje, kako govoraše: Jovan je krstio vodom, a vi ćete se krstiti Duhom Svetim. Ako im dakle Bog dade jednak dar kao i nama, koji poverova smo u Gospoda Isusa Hrista, ko bejah ja da bih mogao sprečiti Boga? A kad čuše ovo, zaćutaše i slavljahu Boga govoreći: zaista i neznabošcima dade Bog pokajanje za život. Hrišćani u Antiohiji. Oni međutim koji se rasejaše od nevolje koja nasta zbog Stefana, prođoše sve do Fenikije i Kipra i Antiohije, ne propovedajući reč nikome, do samo Judejcima. A neki od njih behu Kiprani i Kirinejci, koji ušavši u Antiohiju, govorahu jelinistima, propovedajući evanđelje o Gospodu Isusu. I ruka Gospodnja beše sa njima, i veliki broj ih poverova i obrati se Gospodu. A dođe reč o njima do ušiju crkve u Jerusalimu i poslaše Varnavu da prođe sve do Antiohije. Kad ovaj dođe i vide blagodat Božju, obradova se i moljaše sve da iskrenim srcem ostanu u Gospodu, jer beše čovek blag i pun Duha Svetoga i vere. I obrati se mnogi narod Gospodu. Varnava pak izađe u Tars da potraži Savla, i kada ga nađe, dovede ga u Antiohiju. I oni se celu godinu sastajaše sa crkvom i učiše mnogi narod, i najpre u Antiohiji učenici biše nazvani hrišćani. Varnava i Pavle idu u Jerusalim. A u te dane siđoše iz Jerusalima proroci u Antiohiju, i ustavši jedan od njih po imenu Agav, predskaza duhom veliku glad koja je imala biti po celom svetu,
koja i bi za Klaudija Česara, a učenici odlučiše da svaki od njih, koliko koji mogaše, pošalje na pomoć braći koje življahu u Judeji. Ovo i učiniše poslavši starešinama preko ruke Varnavine i Savlove.